Preventivni besplatni zdravstveni pregledi u cilju rane dijagnostike i promocija prevencije zdravlja veoma su značajni za građane jer bez uputa mogu da prekontrolišu svoje zdravlje. Ni sneg, ni loši vremenski uslovi nisu ih pokolebali u nameri da dođu u zdravstveni centar Vranje. Pa znači puno zato što ne čekamo, zato što su nas primili redovno i zato što možemo bez nikakvog zadržavanja da prođemo i da se kontrolišemo. Puno znači, eto, radi preventive da pogledam. Baš mi sad mnogo znači što sam proverio vid očiju. Za sad ne koristim naočare još, ali sad sam tek video koliko kad mi menja ona očiva šta znači. Kao i prethodnih, i ovog puta akciju je sprovelo Ministarstvo zdravlja u više od 100 zdravstvenih ustanova, među kojima je i Vranje. Ove nedelje imamo akciju pulmoloških pregleda koja se organizuje prvi put. Imamo oftalmološke preglede i imamo tumorske markere. Tumorski marker debelog creva i u zdravstvenom centru Vranje radit ćemo opšti tumorski marker. Ona dodaje da su na grudnom odeljenju angažovani specijalisti pneumofiziolozi iz ATD-a u Vranju. Veoma je važno da se pacijenti nakon ovih pregleda upućuju na dalje analize ukoliko je nalaz sumnjiv. Veliki je značaj ovih preventivnih pregleda jer na ovaj način mi otkrivamo, znači radimo prevenciju bolesti. Ranim otkrivanjem bolesti mi omogućavamo da lakše lečenje i nemogućnost javljanja komplikacija. Tako da je veliki broj pacijenata posle ovih preventivnih pregleda upućen na dalje lečenje. Evo nas u četvrtom krugu oftalmoloških pregleda i prilično su značajni zato što i samo građanstvo, a i mi smo shvatili da ta preventiva je zapravo najvažnija u kompletnom zdravstvu. Upravo rano otkrivanje raznih oboljenja oka znače produženi vid i jako veliki broj ljudi se javlja sa neretko početnim oštećenjima koje do sada nisu otkrivena. Tako da sigurna sam da i za pacijente, a i za nas kao lekare znači puno. Tokom jučerašnje akcije obavljeno je 57 oftalmoloških, 70 pulmoloških pregleda i 160 laboratorijskih analiza. Ukupno 287 pregleda. Učestvovalo je 25 zdravstvenih radnika i saradnika.